Broj 19 Ognjen. Radeš! Broj 13 Mensur. Vujđa! Broj 15 Sejad. Broj 16 Senad. Broj 14 Adnan. Broj 18 Miralem. Jani! Broj 10 Zvijezdan. Izivali! Broj 9 Vedad. I Mišanić! I broj 11 Edin. Žeko! Ocjena 12 Šefić, 22 Ardokić, 5 Šunić, 21 Zukanović, 18 Medunjanin, 17 Ibričić, 3 Svraka, 2 Vešajević, 20 Cesar, 6 Bešić, 7 Stevanović. Selektor reprezentacije Bosne i Hercegovine Safet Sušić!